Tokom 5 dana, koliko će trajati artistička radna akcija, planiran je raznovrstan sadržaj, među kojima je i organizovanje škole slikanja, a već juče, prvog dana, je održan solistički rock koncert studenata Muzičke akademije iz Sarajeva, kao i rock koncert benda Blues Dozer. Mirsad Hadži Efendić, predsjednik Udruženja građana Oblik iz Tuzle. Drugi dan je koncert Damira Durmanovića, onda imamo veće tuzlanski muzičara, onda imamo projekciju zabranjenog filma u XU i zabranjene muzike. Ima niz događaja koji će se nizati dan za danom, malo nas kiše remotiti, trenutno smo u prostorima BKC-a, ja se zahvaljujem menadžmentu BKC-a koji je ustupio prostor na korištenje, a Bina nas čeka u Zlatarskoj, kako kaže prognoza, vjerovatno u ponedjeljak i utorak ćemo biti u Zlatarskoj. U petak je Amira Medunjanin ovdje, mi ne smijemo naveče biti glasni ovdje, ali ćemo slikati preko dana. Mi ćemo ovdje do nedelje, znači svaki dan od 10 do, ne znam, 5 popodne slikat, a sutra imamo te muzičke događaje i u nedelju imamo, a u ponedjeljak smo u Zlatarskoj i utorak smo, završavamo sa rok maratonom. Fokus je stavljen na mlade umjetnike koji su tek završili ili su studenti likovne akademije. Imamo slikare iz Visokog, Trebinja, da ne zaboravim, uglavnom širom Bosne, i nedavno smo pokrenuli otvaranje fondacije Oblik u Sarajevu. Praktično Udruženje građana Oblik i fondacija Oblik u Sarajevu kao brat i sestra surađuju na ovim projektima i pokušavamo da uspostavimo bolju konekciju kulturnu između Tuzle i Sarajeva. Udruženje građana Oblik okuplja veliki broj članova iz Bosne i Hercegovine, ali i šire. Ensar Hođić, grafičar, volonter u Udruženju građana Oblik. Možemo reći da pravimo jednu veliku i jednu jako dobru stvar i samim tim povezati muziku, likovnost u jednoj koloni, u jednom segmentu kulturne sedmice na nivou Tuzle, mislim da je nešto veoma važno ne samo za Tuzlu nego i za cijelu BiH. U ovom prostoru trenutno su izloženi radovi škole crtanja i slikanja Oblik. Tu su kolege Muhamed Begić, Senka i Mirsad koji su vodili školu tokom proteklih godinu dana, i tu su neki od najmlađih učesnika same kolonije i samim tim što su dobili prostor u Bosanskom kulturnom centru, jeste nešto što im može u budućnost pomoći da nekako afirmišu svoje talente. Artističku radnu akciju, koja je počela 26. i traće do 31. augusta, organizovali su Udruženje Oblik iz Tuzle u saradnji sa Fondacijom Oblik iz Sarajeva. Cilj je da se promovišu mladi umjetnici i da im se omogući sticanje znanja u Bosni i Hercegovini kao i van granica. U narednom periodu planiraju raditi svoj manifest i stipendirati jednog posebno talentovanog mladog umjetnika.